Iznad Balkanskog poluostrva zadržava se nestabilna vazdušna masa, pa će u popodnevnim satima biti uslova za pljuskove s grmljavinom, a sa Mediterana nam stiže topliji vazduh, danas u Srbiji 32 stepena. Sutra nam stiže leto u 12 sati i 7 minuta. U Srbiji tokom dana toplije, u većem delu zemlje pretežno sunčano. Kiša ili pljuskovi s grmljavinom uz lokalni razvoj oblačnosti biće ređi u odnosu na prethodne dane. Najviša dnevna temperatura od 28 do 32 stepena.